Planirani budžet opštine Dimitrovgrad za narednu godinu iznosi 664 miliona 758 hiljada dinara. Manji je od svih u poslednjih desetak godina jer je planiran na realnim osnovama, kaže predsednik opštine Dimitrovgrad Vladica Dimitrov. Prihodi budžeta su nešto, sad govorim za realne prihode budžeta, nešto povećeni i to na račun naplate poreza od Eride Trade, to je negde oko 50 miliona planiranih sredstava. Mi smo prvi put od ove godine krenuli, znači, u prodaju imovine Eride Trade ili bivšeg Umare, Tigre ili kako od već. I ono što se planira, to je rudna renta koja bi trebala, znači, da stigne, i to u značajnijem iznosu, pogotovo od rudnika Andezita koji su kupili drumovi od Andame i ove godine ga bukvalno sredili, tako da sledeće godine se očekuje ozbiljna eksploatacija iz tog rudnika i naravno potpisana, znači, prava za eksploataciju iz rudnika gline Brebernica. Najveće izdvajanja su za socijalnu zaštitu i usluge, oko 80 miliona dinara. Od kapitalnih projekata planirana je zamena javne rasvete novom LED rasvetom, za šta je na trogodišnjem nivou planirano oko 70 miliona dinara. Takođe, u planu je i završetak uspostavljanja sistema integralne zaštite, odnosno pokrivenosti videonadzorom. Važne stavke su i investicije, za šta preostaje oko 100 miliona dinara u budžetu. I ono što planiramo, to je rekonstrukcija ulice Ćirila i Metodija, uključujući zamenu kompletne, znači, vodovodne mreže, tampona i novog asfalta, i ako uspemo, a skoro sam siguran da ćemo i to uspeti, da rešimo i ulicu Maršal Tito, to je centralna ulica u Gornjoj Željuši koja polazi prema putu ka ovoj planinici i Banskom dolu. Planira se, znači, kompletno uređenje i vodovoda, kanalizacije, atmosferske kanalizacije, kanala, trotoara i same ulice. Uređenje dečjeg igrališta i kupališnog kompleksa u sportskom centru su planirane sledeće godine. Trotoari u Balkanskoj ulici od Donjih Rambi prema autobuskoj stanici, to je maltene naše šetalište. Nastavljamo sa programom energetske efikasnosti. Opština nastavlja sa realizacijom važnih projekata i izradom planskih dokumenata. Od projekata, završetak projekta uređenja kupališta na jezerima Savatijani 2, projekata za proširenje izvorišta Ivkove Vodenice, projekata vodosnabdevanja u selima, projekat proširenja radne zone Belašće biti završen u sledećoj godini, projekat planiramo sledećoj godini da krenemo sa projektom uređenja gradske zone i naredne godine će biti već za mesec-dva završeni prostorni plan i nadam se do juna i plan generalne regulacije grada. Za subvencije u privredi predviđeno je 15 miliona dinara, za fond za poljoprivredu 9 miliona, za omladinsku politiku izdvaja se 6,7 miliona dinara, a 5 miliona dinara predviđeno je za oblast turizma.